Predsjednik Rusije Vladimir Putin je na sastanku sa beloruskim predsjednikom Aleksandrom Lukašenkom konstatovao da strani plaćenici trpe značajne gubitke u zoni specijalne operacije zbog svoje gluposti, te da javnost zemalja čije vlasti šalju vojnike u Ukrajinu treba da zna šta se tamo dešava. Također je kazao da je tokom proteklog dana u zoni SVO uništen rekordan broj strane tehnike. Lukašenko istakao da je prema informacijama kojima on raspolaže u jednoj bici uništeno preko 15 tenkova Leopard i preko 20 borbenih vozila Bradley. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio da je ukrajinska ofanziva doživjela krah. Na komentar Lukašenka da nema kontraofanzive Putin je dodao: "Ono je u toku, ali bez ikakvih uspjeha." Precizan je ruski lider, dodajući da su gubici oružanih snaga Ukrajine tokom kontraofanzive premašili 26.000 ljudi.